put da bi se nastavila konstituirajuća sednica Skupštine Tuzlanskog kantona, bilo je prethodno potrebno da na klubu Bošnjaka izaberemo člana u rukovodstvo Skupštine ispred Bošnjačkog naroda. Nažalost, danas nismo imali potrebnu većinu, od 15 ruku koliko je bilo predviđeno imali smo 14 i to je bio razlog za prekid sjednice kluba Bošnjaka, a samim tim se nisu ispunili uslovi za nastavak konstituiranja.